Protekle nedelje u Varšavi održana je tradicionalna gala veče žirija Autobest na kome su dodeljene godišnje nagrade, i to ne samo za najbolji automobil, već i ostalih 8 priznanja međunarodnog žirija u kome učestvuju automobilski novinari iz 15 zemalja. Svečanost je bila prilika da članovi žirija, među kojima je i predstavnik Srbije, obrazlože sve nagrade, ali i najave neke nove za budućnost. Naravno, glavno priznanje već punih 13 godina koliko Autobest postoji jeste titula najboljeg automobila u centralnoj i istočnoj Evropi, najboljeg za prosječnog kupca. Velika test vožnja na kojoj je odlučivano o pobedniku, podsjećamo, već godinama se tokom novembra organizuje u centru Navak, a ovog puta od 5 finalista najviše bodova osvojio je Hyundai i10. Nagradu Autobest 2014. na ceremoniji u Varšavi preuzeo je lično predsjednik Hyundai-a Evropa Byung Kwon Rim. This award is very important to Hyundai. And it is the second time a Hyundai car has won Autobest after the Elantra 2 years ago. We want Hyundai to become the world's most loved brand. Među nagrađenima našao se i Ralf Špet, predsjednik Jaguar Land Rovera, kao ličnost godine, a priznanje za svoj rad dobio je i čuveni dizajner Jan Kalum, odgovoran za izgled Jaguara. Titulu Technobest osvojio je Porsche za sistem upravljanja na 4 točka, a kao najbezbedniji ove godine nagrađen je Nissan Note za sistem Safety Shield. Ovogodišnja dodela nagrada ostaće upamćena i po jednom kuriozitetu. Kompanija godine nije neka automobilska marka, već nemačka asocijacija proizvođača automobila. What is the VDA about? It simply consists of our members. More than 600 companies, automotive manufacturers and suppliers with annual sales totaling 360 billion euro and a regular workforce exceeding 760,000 in Germany. Među ostalim osvajačima titula našli su se i Fiat sa ekološkim programom vozila na metan, Chevrolet sa sistemom MyLink za povezivanje automobila i telefona, kao i šampionski tim Ferrari Challenger poreklom iz Ukrajine. Autobest, kao jedini žiri na svetu koji bira takozvani Best Buy automobil, ušao je u svoju 14. godinu rada, a već sada se zna da će krajem ove godine Srbija ponovo biti domaćin finalne test vožnje i odluke o sljedećem pobedniku.